Premijeri Bosansko-Podrinjskog i Tuzlanskog kantona na sastanku u Tuzli razgovarali su o primarnim problemima i potrebama. Kako kažu, za iskorištavanje potencijala trebaju veću podršku viših nivoa vlasti. Ukazali su na potrebu za ravnomjernijom raspodjelom sredstava jer su nerijetko zapostavljeni, što otežava realizaciju većih projekata. Vjerujem da ćemo nakon ovog sastanka, a nakon što smo zadužili i predsjednike kantonalnih privrednih komora da pripreme određene dakle same materijale, da ćemo dakle institucionalizirati saradnju kad je u pitanju evo oblast privrede, oblast turizma, ali i vjerovatno u nekim segmentima i zajednički nastup dva kantona naspram viših organa vlasti u smislu jeli, onih propisa koji su nam u datom momentu interesantni. Federacija je usitnjena na kantone, mi u kantonima se bavimo sami sa sobom, puno imamo administracije, potpisivanja, svakodnevnih sastanaka, dogovaranja i nemamo vremena da razmijenimo naše mišljenje i ono što nas boli. Dogovorili smo saradnju, inicirali smo, idemo dalje i samo zajedno mi možemo nešto uraditi. Povezanost Bosansko-Podrinjskog i Tuzlanskog kantona sa Sarajevom je slaba i puno bi im značila bolja putna infrastruktura, rečeno je na sastanku. Predstavnici Tuzlanskog kantona će uzvratiti posjetu. Sljedeći sastanak biće organizovan u Goraždu kako bi nastavili saradnju. Očekuju da će se i ostali kantoni pridružiti ovakvim inicijativama.